Iako su tokom dana neki mediji objavili da je ministar obrazovanja i nauke u vladi kantona Sarajevo Emir Suljagić dao pismenu ostavku, premijer kantona Sarajevo Fikret Mustić je za našu televiziju ovu vijest demantirao. Što se tiče ovoga što vas više ili najviše interesira, ostavke ministra Suljagića, dakle o tome u ovom momentu nema nikakvog govora. Kada budem i ako budem primio takav vrst njegovog zahtjeva, onda ću se o njemu izjasniti, a po poslovniku Skupštine kantona Sarajevo postoje procedure koje govore kako i kada se u vrsti ostavke ili na podnesenu ostavku reaguje u Skupštini kantona Sarajevo, obzirom da je ministar Suljagić, kao i svi članovi vlade i ja, imenovan od strane Skupštine kantona Sarajevo. Toliko i ništa. Znači, niste dobili pismenu ostavku? Ne.